Bugarska novinarka Viktorija Miranova silovana je i ubijena u gradu Ruse na severu Bugarske. Dobila je ozbiljni udarac u glavu, smrt je najverovatnije posljedica gušenja, saopštio je generalni tužilac Georgij Georgiev. Njen mobilni telefon, ključevi od automobila, naučni delovi njene odeće su nestali. Policija trenutno istražuje sve mogućnosti, uključujući i opciju da je ubistvo povezano sa istraživačkim pričama na kojima je radila. Dan ranije ministar unutrašnjih poslova Mladen Miranov izjavio da nema dokaza da je ubistvo povezano sa njenim radom. Moguće da nije znao ko je ta žena. Glasio se i premijer Bugarske Bojko Borisov, koji je izrazio nadu da će istraga biti uspešna zbog, kako je rekao, posla koji je već pola obavljen, i zamolio je medije da ne vrše pritisak na forenzičare. Zahvaljujući velikoj količini DNK materijala koje je prikupljeno, pitanje je dana pre nego što napadač bude uhvaćen. Bugarski mediji objavili su različite verzije i detalje o njenoj smrti, uglavnom pozivajući na izvore bliski istrazi. Skoro svakog dana novinarka je trčala pored Dunava, u subotu je rekla prijateljima da ide da trči kako bi se spremila za nastupajući gros. Nakon nekoliko sati rođaci su počeli potragu za Marinovom, čiji je telefon u tom trenutku bio isključen. Negde posle 14 časova slučajni prolazak video je mrlje krvi i neobičan objekat. Marinova je bila novinarka i urednica na bugarskoj televiziji i izveštavala u istrazi o korupciji povezanoj sa fondovima Evropske unije. Nedavno je pokrenula novu emisiju pod nazivom Detektor, a sagovornicu u prvoj epizodi koja je emitovana 30. septembra bili su istraživački novinari Dimitri Stojanov sa bugarskog sajta i Atila Biro iz projekta Roman Rice Projekt. Tema je bila uglavnom Instagram o prevarama sa fondovima Evropske unije povezanim sa velikim biznismenima i političarima. Obojicu novinara bugarska policija je nakratko privela dok su istraživali uništenje dokumenta nedaleko od Sofije, koji su navodno mogli da otkriju muljanje sa evropskim fondovima od strane jedne privatne kompanije. Jedna članica Evropskog parlamenta iz redova Liberta na Twitteru je naglasila da smrt bugarske novinarke treće po redu ubistvo novinara u Evropskoj uniji u posljednjih godinu dana. Malteška novinarka Daphne Krauna Galacija ubijena je u oktobru 2017. U februaru ove godine ubijen je slovački novinar Jan Kjujicak. Posljednja emitovana priča na kojoj je Marinova radila u grupi bugarskih novinara govorila je o kompanijama koje su umešane u infrastrukturne projekte koje je finansirala Evropska unija, o kojima su upravljale lokalne vlasti. Prema toj priči, između 30 i 40% od ukupnog fonda koji su primale grupe tih kompanija potrošene na korupciju i podmićivanje. Vlasti u Bugarskoj su se oglasili i rekli su da ovo ubistvo nema veze sa istraživanjem, jer, kako kažu, ubistvo nije planirano jer ostalo je previše DNK i samo je pitanje dana kada će ubica biti pronađen. Šta vi mislite, da li je ovo ima političku pozadinu ili ne? Pišite mi u komentarima.